Konstitutivna sednica Skupštine opštine Čajetina zakazana je za ponedeljak 9. maj, na kojoj će biti razmatran izveštaj o sprovedenim izborima za izbor odbornika u Skupštinu opštine Čajetina, kao i predlog rešenja o imenovanju članova verifikacionog odbora. Nakon predloga odluke o posveđivanju mandata odbornika Skupštine opštine, pristupit će se davanju svečane izjave odbornika i dodela uverenja o izboru. Nakon toga, odbornici će imati pred sobom predlog rešenja o izboru predsjednika i zamjenika predsjednika Skupštine opštine, kao i predlog rešenja o postavljenju sekretara i njegovog zamjenika. Odbornici će također razmatrati predlog rešenja o izboru predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine i članova opštinskog veća. Podsjetimo, na održanim lokalnim izborima 24. aprila najveći broj mandata dobila je lista SNP DSS PUPS Milan Stamatović, koja će u Čajetinskoj skupštini imati 21 odbornika. Srpska napredna stranka imaće 7, a grupa građana Zlatiborski pogled Rajko Pevrović Pela 3 svoja odbornika.